Infrastruktura je najvažnija stavka u gradskom budžetu i za tekuću godinu. Pomoćnik gradonačelnika Novog Pazara Nihat Hasanović najavio je novi 45 km asfalta na teritoriji Novog Pazara, za čiju realizaciju su već potpisani ugovori, kao i nastavak ranije započeti projekata. Kapitalni projekat koji će obeležiti ovu godinu, prema Hasanovićevim rečima, su izgradnja toplana na biomasu, kliničko-bolnički centar, izgradnja novog obdaništa kod autobuske stanice, kao i nastavak radova na izgradnji obilaznice oko Novog Pazara. Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave pozvalo je sve građane da na vreme provere da li su upisani u jedinstveni birački spisak i da li su im upisani podaci tačni, kako bi mogli da ostvare pravo glasa na izborima, koji će biti održani 3. aprila. Pravo na uvid u birački spisak ima svaki građanin u cilju provere ličnih podataka upisanih u birački spisak i može se izvršiti neposredno u opštinskoj, odnosno gradskoj upravi u kojoj građanin ima prebivalište, kao i elektronskim putem na zvaničnoj internet stranici Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave. Odluka i uredba o dodeli novčane pomoći za kupovinu prve nekretnine po osnovu rođenja deteta, koju je donela vlada Srbije, stupa na snagu danas objavom u službenom glasniku. Mera pronatalitetne politike kojom se propisuje pomoć od države do 20.000 evra mladim parovima sa decom izuzetno je važna za povećanje stope nataliteta i popravljanje demografske slike u Srbiji, što je jedan od strateških ciljeva vlade. Bošnjačko nacionalno vijeće večeras u 19 časova organizuje tribinu očuvanje kulturnog nasljeđa Bošnjaka. Na pitanje šta je kulturno nasljeđe, šta znači kulturno pamćenje, zašto trebamo zaštititi, adekvatno oplemeniti, pa i voliti kulturno-istorijsko nasljeđe, kao i koji su načini da se ono zaštiti i očuva, govorit će eminentni stručnjaci sa naših prostora. U Srbiji je u poslednja 24 sata potvrđeno 6.423 nova slučaja koronavirusa na osnovu 20.918 testiranih uzoraka. Na respiratorima se nalazi 146 pacijenata, preminulo je 55 osoba. Svetska zdravstvena organizacija skratila je preporučeno trajanje karantina za osobe izložene koronavirusu. Oni koji imaju negativan test sada mogu da prekinu karantin posle 7 dana umesto 14 ranije, preneo je Reuters. Tamo gde testiranje za skraćenje karantina nije moguće, karantin se može prekinuti nakon 10 dana bez testiranja ako kontakt ne pokazuje simptome, navodi Svetska zdravstvena organizacija. Trener košarkaša Novog Pazara Darko Kostić je rekao da će u zaostalom meču 20. kola Košarkaške lige Srbije protiv gostujućeg Tamiša odlučiti igra u odbrani. Novi Pazar i Tamiš igraju večeras od 18 časova u dvorani Sportske akademije Doš. Novopazarci sa odnosom pobjede i poraze 10-11 imaju 9. učinak u Košarkaškoj ligi Srbije, dok je Tamiš pretposlednji 15. sa skorom 7-13. U Sandžaku danas umereno oblačno i toplo vreme. Jutarnja temperatura 4, najviša dnevna oko 14 stepeni. U Novom Pazaru prepodne umereno oblačno, posle podne razvedravanje uz više sunčanih intervala. Jutarnja temperatura -1, najviša dnevna 12 stepeni.